Italijanska vlada prošle godine odobrila finansirati projekt kojeg partnerski vode Međunarodni komitet za razvoj naroda za područje Istočne Evrope i Azije, CISP, i zaštićeni pejzaž Konjuh. Projekat je vrijedan 1.400.000 eura i već je prošao prvu od ukupno tri faze. Važno je da će Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja i turistička zajednica, znači, imati veću ulogu sada u kompletnom tom projektu. Znači, između ostalog, na zaštićenom pejzažu Konju u drugoj godini će se raditi, znači, nešto konkretno, odnosno tehnički. Projekat se sufinansira 75%, 25% su sredstva CISP-a i njegovih partnera, a to su Parco Sasso Simone i Simoncello, Klora koja se bavi naučnim radom, odnosno studijom biodiverziteta, Univerzitet u Anconi, regija Marke i još jedna organizacija koja se bavi edukacijom. Prva godina edukacija, druga godina ulaganje u tehničko ulaganje u zaštićeni pejzaž Konju, znači kompletan novac, i u trećoj godini će se, znači, kompletirati zaštićeni pejzaž Konju u kojoj će biti otvoren za posjetioce. U projekat Biodiverzitet za lokalni razvoj, inovativni model participativnog upravljanja zaštićenim pejzažom Konju, uključene su općine Živinice, Banović i Kladanj, ali i parkovi prirode iz Italije, kao i italijanski univerziteti i agencije. Da smo dobro odabrali Konjuh govore i rezultati koje smo stvarili prve godine, odnosno uključivanje svih onih aktera u njenu realizaciju. To je jako veliki broj organizacija civilnog društva koje sprovode aktivnosti unutar zaštićenog pejzaža Konjuh i koje iskazuju svoju spremnost da još više se posvete zaštiti i promociji zaštićenog pejzaža Konjuh, ali isto tako i svih ostalih institucija sa kojima sarađujemo i od kojih imamo punu podršku. Rijetko su koja mjesta kao Konjuh, ondje gdje je ponuđeno sve i sportskim raznicima, rekreativcima, planinarima, dakle, sijaset je speleoloških objekata kakav Konjuh ima, od djevojačke pećine, bebraske pećine, bukvalno postojne u malom, i ostalih ovih objekata. Nadalje, planinarske staze koje su već i od prije rata poznate ne samo na području Bosne i Hercegovine, nego i šire. Na ovaj način zaštićeni pejzaž Konjuh uz postojeće potencijale dobija i priliku da se razvija u eko i planinskom turizmu, ali i proizvodnji zdrave organske hrane.